U gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici održana je konstitutivna sednica neformalne zelene odborničke grupe Skupštine grada Sremska Mitrovica. Za predsednicu je izabrana Tamara Milković, koja je istakla da je cilj organizovanja ove odborničke grupe umrežavanje i povezivanje civilnog sektora i odbornika koji zajedno treba da rade na očuvanju i napređenju zaštite životne sredine. Sama ekologija, možemo reći sada, u ovom momentu postaje bitno političko pitanje, ali kažem i sama da je zdrava životna sredina pravo svakog čoveka, da se pitanje ekologije tek sada kreće razvijati. Zato i jeste bitno da se odbornici svih političkih stranaka uključe, jer zaštita životne sredine ne poznaje niti boje, političke boje niti granice. Trenutno je 15 odbornika pristupilo ovoj neformalnoj zelenoj odborničkoj grupi, i to odbornici Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. O daljim aktivnostima ove neformalne odborničke grupe Tamara Milković kaže. Ono što ćemo mi u narednom periodu raditi jeste da ćemo kroz tribine, seminare, također jednu aktivnost zelena stolica, ugostiti i predstavnike civilnog društva, privrede i naravno predstavnike iz Narodne skupštine i Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, koji već dugi niz godina takođe učestvuju u radu zelenih parlamentarnih grupa. Naša želja je da naš grad, grad Sremska Mitrovica, bude grad sa, naravno, ako govorimo o oblasti upravljanja otpadom, grad sa nula otpada, grad koji će ići ka održivom razvoju, ka uspostavljanju energetske efikasnosti, jer dovoljno smo i mali i veliki kao grad da možemo da učinimo da stvarno naš grad bude jedan reper za sve ostale u Srbiji. Formiranje neformalne zelene odborničke grupe jedna je od aktivnosti programa Zajedno za aktivno građansko društvo. U okviru ovog programa grad Sremska Mitrovica sprovodi projekat Održivi razvoj za sve, platforma za lokalni dijalog. Članovi opštinskog veća u Rumi su danas na sednici koja je održana telefonskim putem između ostalog raspravljali o izveštaju o izvršenju odluke o budžetu opštine Ruma za period 1. januar 31. decembar prošle godine, kao i predlogu odluke o sufinansiranju projekata iz budžeta opštine Ruma radi ostvarivanja javnog interesa u oblasti javnog informisanja u 2022. godini. Na 40. sednici opštinskog veća opštine Inđija između ostalog donet je zaključak o prihvatanju izveštaja o realizaciji godišnjih programa sportskih organizacija kojima se zadovoljavaju potrebe i interesi građana u oblasti sporta za prošlu godinu. Također na sednici veća doneto je rešenje o utvrđivanju novčanog iznosa Svetosavske povelje koja se dodeljuje u ovoj godini. Obuka na temu pisanja projekata za žene koje se nalaze na čelu udruženja održana je u gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici. Obuka predstavlja nastavak saradnje Etno mreže i Agencije za ruralni razvoj grada Sremska Mitrovica i prva je u nizu aktivnosti koje se tiču ženskog preduzetništva. Projekat koji danas održavamo ovde jeste obuka na temu pisanja i realizacije projekata i podržana je od UN Women Srbija i takođe planiramo da nastavimo sa obukama gde ćemo naučiti žene finansijsku upravu, kako da te projekte opravdaju kod donatora, kako da svoja udruženja uspešno vode i da financijski nemaju nikakvih problema i nakon toga ćemo održati obuku promocija na društvenim mrežama gde one mogu, osim kroz etnu mrežu, kroz grad Sremsku Mitrovicu, da plasiraju svoje proizvode i putem online. Ovakve obuke izuzetno su značajne za žene koje vode udruženja i kojima se pruža mogućnost učešća na konkursima koji se raspisuju na različitim nivoima vlasti, a u cilju unapređenja njihovog poslovanja. Ova obuka je organizovana u saradnji sa etno mrežom i prva je u nizu obuka koja će se u ovom smislu organizovati, a tiču se ženskog preduzetništva. Radi se o projektima koji postoje na različitim nivoima vlasti, dakle bilo na ministarstvima ili na pokrajini, tako da ukoliko žensko preduzetništvo je tema tih projekata, žene mogu da apliciraju. Vrlo često problem bude upravo pisanje projekata zato što se ono kao takvo vrednuje. Obuci je prisustvovalo oko 20 članica različitih udruženja žena, a slične obuke nastavit će se i u narednom periodu. Završeni su radovi na izgradnji parking prostora ukupne dužine 40 metara ispred novog vrtića Labud u Inđiji. Osim dobijanja 15 parking mesta, radovima je obuhvaćeno izgradnja pešačke staze, postavljanje ivičnjaka i odvoda za atmosferske vode. Radovi je izvršilo javno preduzeće za upravljanje putevima i parkiralištima Inđija Put, a vrednost projekta je 1,8 miliona dinara.
Tokom vikenda zimska služba javnog komunalnog preduzeća Čistoća bacila je više od 15 tona soli na puteve na teritoriji cele opštine Stara Pazova. Sve ulice prvog prioriteta su bile prohodne, dok se ulicama drugog prioriteta u prepodnevnim satima vršilo ponovno soljenje. Sol se baca i na prilaze ka vitalnim institucijama u celoj opštini Stara Pazova. Zimska služba je u pripravnosti 24 sata. U toku su radovi na adaptaciji tri učionice u osnovnoj školi Jovan Popović u Inđiji. Izvode se građevinski, mašinski i elektroradovi, kojima će se omogućiti nesmetano odvijanje rada škole u okviru projekta Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za jednosmenski rad škola. Radovima je predviđeno izmeštanje kotla van prostorija škole uz poseban kontejner iz bezbednosnih razloga, kao i uklanjanje starog kotla u podrumu škole i izbacivanje rezervoara za mazut. Radove u iznosu od 5 miliona dinara bez PDV-a finansira opština Inđija iz sopstvenog budžeta. Sutra sa početkom u 19 časova bit će organizovana svečanost u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, na kojoj će biti uručeno 20 bronzanih plaketa, 13 srebrnih i 6 zlatnih, dva priznanja za dugogodišnji doprinos kulturi i nagrade za najboljeg pojedinca i najuspešniji kolektiv u prošloj godini u oblasti kulture, plaketa Svetlost. Manifestaciju organizuju Savez amatera i Centar za kulturu pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Prvo predavanje u ciklusu Srpska zavetna misa u hramu Svetog cara Konstantina i carice Jelene u Inđiji održao je profesor dr. Miloš Ković, vanredni profesor Filozofskog fakulteta u Beogradu. Tema predavanja bila je zavetna misa u srpskoj spoljnoj politici do 1918. godine. U martu će gostovati profesor dr. Milo Lompar, predavni profesor Filološkog fakulteta u Beogradu, u aprilu Branislav Matić, književnik, urednik časopisa Nacionalna revija Srbija, a u maju dr. Nemanja Dević, naučni saradnik Instituta za savremenu istoriju. Jedan od najpopularnijih Mitrovčana, humorista i stand-up komičar Srđan Dinčić, posle više od 3 godine nastupit će pred publikom u svom rodnom gradu. U stand-up komediji koja nosi naziv U procesu, Srđan će svoje sugrađane provesti kroz životne situacije koje je iskusio kroz svoj veoma specifičan pogled na svet. Sigurni smo da se raduje nastupu u Mitrovici, a u nastavku ćemo se podsjetiti šta je na tu temu rekao u intervju za gradsku M televiziju. Da li voliš da nastupaš pred Mitrovčanima i kakve utiske nosiš iz svog grada? To je vrlo nezgodno pitanje. Ja volim da nastupam u Srpskoj Mitrovici, ali mi je teško da nastupam u Srpskoj Mitrovici. Ne zato što je nešto teška publika, nego zato što je neki specifičan pritisak ja imam u tom trenutku i ne ide mi baš u korist što uglavnom znam 80% publike po imence. Posebno u prvim redovima. Posebno u prvim redovima. Da. I onda mi tu imam blagu dozu nelagode, ali to prebrodim nekako. Volim da nastupam u Mitrovici. Stand-up komedija U procesu, koju će publika imati priliku da pogleda u petak 28. i u subotu 29. januara u pozorištu Dobrica Milutinović, premijerno je izvedena u okviru Stand-up Festa, a Sremska Mitrovica prvi je grad u kome Srđan započinje svoju turneju. Vidimo se u pozorištu.